Dobar dan, dragi moji osmaci, dobrodošli na još jedan čas matematike. Moje ime je Gordana. Danas ćemo pogledati kako ste uradili zadatke koji su predviđeni za drugi školski pismeni zadatak. Ja sam vam juče dala jednu grupu zadataka na prošlom času, dakle, izdiktirala sam vam, a na sajtu sam vam dala dve grupe, grupu A i grupu B, pa da pogledamo šta ste uradili. U grupi A prvi zadatak je bila jedna jednačina, dakle trebalo je rešiti jednačinu y plus 4 što množi y plus 1 minus 3 što množi 4y minus 9 da je jednako y minus 6 na kvadrat. Sa leve strane ove jednačine imamo proizvode u prvom slučaju dva binoma, onda trojkom množimo ovaj drugi binom i s desne strane imamo kvadrat binoma. Pa da to pomnožimo. Y puta y je y na kvadrat, plus y puta 1 je y, plus 4y i plus 4, minus 3 puta 4y je 12y i minus 3 puta minus 9 je plus 27. Sa desne strane imamo kvadrat binoma, pa će to biti y na kvadrat minus 2 puta y puta 6, što je 12y, i plus 6 na kvadrat, što je 36. Levoj i desnoj strani jednačine dodat ćemo isti izraz. Dodat ćemo 12y i minus y na kvadrat. Pa će y na kvadrat da se skrati, takođe će se skratiti i minus 12y, kad dodamo 12y i na levoj i na desnoj strani će se skratiti. I onda nam ostane sa leve strane y plus 4y što je 5y, 27 plus 4 je 31, a sa desne strane nam ostane 36. Kada prebacimo 31 na desnu stranu, 5y će biti jednako 36 minus 31, a to je 5. 5y je dakle jednako 5, pa je y jednako 5 podeljeno sa 5, a to je 1. Pa je rješenje ove jednačine y jednako 1. Drugi zadatak je bila nejednačina, dakle trebalo je rešiti nejednačinu ovog oblika. X plus 1 kroz 2 minus 1 polovina što množi x pola plus 4, to je veće ili jednako, od x minus 1, minus 1 kroz 2 minus x plus 5 kroz 6. Pomnožit ćemo ovu nejednačinu sa 12, ali ne zato što je 2 puta 6, 12, već zato što sa leve strane ova jedna polovina, kad pomnoži ovu zagradu, u imenijocu ćemo imati četvorku, jedna polovina puta x polovina bit će x četvrtina. Iz tog razloga zajednički za 4 i 6, dakle najmanji zajednički sadržalac za 4 i 6 je broj 12, pa ćemo onda ovu celu nejednačinu množiti sa 12, pa ćemo imati 12 puta x plus 1 kroz 2 minus 12 puta 1 polovina što množi x polovina plus 4, da je to veće ili jednako od 12 puta x minus 1 kroz 2 i minus 12 puta x plus 5 kroz 6. Skratit ćemo 12 i 2, ostaće nam 6 u brojiocu. Takođe i ovde ćemo skratiti 12 i 2, ostaće nam 6. I ovde takođe ostaje 6, a u ovom poslednjem, kada skratimo 12 i 6, ostaće nam 2. Naša nejednačina će sada glasiti ovako. 6 puta x plus 1 minus 6 puta u zagradi x polovina plus 4, da je veće ili jednako od 6 puta x minus 1 minus 2 puta u zagradi x plus 5. Kada pomnožimo ovim brojevima ove binome, imat ćemo 6x plus 6 minus 6 puta x polovina je 3x i minus 6 puta 4 je minus 24. To je sa leve strane. Sa desne strane imamo 6 puta x što je 6x i 6 puta minus 1 je minus 6, minus 2 puta x je minus 2x i minus 2 puta 5 je minus 10. Pošto na levoj i desnoj strani ove nejednačine imamo 6x, možemo
dodati levoj i desnoj strani minus 6x i nejednako se neće promeniti. Dakle, kada skratimo 6x i 6x, sa leve strane će nam ostati 6 minus 3x minus 24, a sa desne strane minus 6 minus 2x minus 10. Kada sada prebacimo nepoznate na jednu stranu, poznate na drugu stranu, dakle nepoznate ćemo prebaciti na levu stranu, imat ćemo minus 3x plus 2x, jer je ovo minus 2x kad je prešlo na levu stranu promenilo svoj predznak, pa je sada plus 2x, a 6 i minus 24 prelazi na desnu stranu, pa menja znak i bit će plus 24 i minus 6. Sada sa leve strane imamo minus 3x plus 2x, a to je minus x, a sa desne strane minus 6, minus 10 i minus 16 i minus 6 i minus 22 plus 24 bit će 2. Dobili smo da je minus x veći ili jednako od 2, pa kada pomnožimo ovu nejednako sa minus 1, imat ćemo da je x manje ili jednako od minus 2. Dakle, množenjem nejednačine negativnim brojem, smer znaka nejednakosti se menja. I da je trebalo napisati ovo u obliku intervala, evo pisali bismo ovako, x pripada intervalu od minus beskonačno do minus 2 i imali bismo ovu uglasnu zagradu kod broja minus 2. Treći zadatak je bio primjena linearnih jednačina i glasio je ovako. Jedna stranica pravougaonika za 6 cm je duža od druge stranice. Ako se veća stranica smanji za 5 cm, a manja poveća za 2 cm, dobit ćemo pravougaonik kome je površina sa 19 cm kvadratnih manja od površine prvobitnog pravougaonika. Odredi dužine stranica prvobitnog pravougaonika. Da skiciramo prvo jedan pravougaonik i označit ćemo ovu kraću stranicu sa x. Jedna stranica je 6 cm duža i zbog toga smo ovo označili sa x da bismo ovu drugu označili sa x plus 6. Sada se veća stranica smanji za 5 cm, a ova manja stranica poveća za 2 cm i dobijemo ovaj svetliji pravougaonik čija je površina za 19 cm manje od površine prvobitnog pravougaonika. Ajmo da vidimo šta još znamo. Dakle, ovde je 2 cm, za toliko se povećala ova kraća stranica. I znamo da je sada kod ovog novog manjeg pravougaonika jedna stranica je dužine x plus 2, to je ova ovde stranica, a ova druga stranica je x plus 6 minus 5, to jest, evo to je ovo ovde, to će biti x plus 1. Podatak koji nam je dat u zadatku je da je površina ovog manjeg pravougaonika za 19 cm manja od površine prvobitnog. Površina prvobitnog pravougaonika je x puta x plus 6. Kada od te površine oduzmemo 19 cm kvadratnih, dobit ćemo površinu ovog novog pravougaonika, a njegova površina je x plus 6 minus 5, što je x plus 1, puta širina je x plus 2. I sada smo napravili linearnu jednačinu, znači modelovali smo zadatak, formirali smo linearnu jednačinu i ostaje nam da rešimo da nađemo dužinu stranice x. Sa leve strane x puta x plus 6 bit će x na kvadrat plus 6x minus 19, a sa desne strane imamo x na kvadrat plus 2x plus x plus 2, pa kada levoj i desnoj strani oduzmemo x na kvadrat, imat ćemo da je 6x minus 19 jednako 3x plus 2. Dakle, ovde smo oduzeli minus, sabrali smo se minus x na kvadrat i ostalo nam je 6x minus 19 da je jednako 3x plus 2. Kada nepoznate pređu na jednu, poznate na drugu stranu, dobit ćemo da je 6x minus 3x jednako 2 plus 19,
a to znači da je 3x jednako 21. Kada podelimo 21 sa 3, dobit ćemo da je dužina stranice x 7 cm. I sada, ako dužu stranicu ovog prvobitnog pravougaonika označimo sa a, a ovu kraću sa b, imat ćemo da nam je dužina stranice a 13 cm, a dužina stranice b će nam biti 7 cm. Četvrti zadatak je glasi ovako. Dijagonala osnove pravilne četvorostrane piramide je 9 cm. Dijagonala bočne strane je 2 puta duža. Kolika je dijagonala prizme? Da skiciramo prvo jednu pravilnu četvorostranu prizmu i da označimo, dakle, ovom zelenom bojom sam označila dijagonalu osnove. Dijagonala bočne strane je ova plava dijagonala ovde sa strane i ovo ovde isprekidano je velika dijagonala, dijagonala prizme. Od podataka imamo da nam je dužina dijagonale osnove 9 cm, a dijagonala bočne strane je 2 puta duža, pa je 18 cm i naš zadatak je da izračunamo dužinu ove velike dijagonale. Ja sam označila ovde jedan plavi pravougli trougao, kome je hipotenuza dijagonala prizme, a katete su mu osnovna ivica A i dijagonala bočne strane. Šta mi znamo? Znamo dužinu dijagonale bočne strane, ali neposredno znamo i dužinu osnovne ivice A, zato što nam je data dužina dijagonale. Znamo da je dužina dijagonale osnove, to je dijagonala kvadrata A korena iz 2, a to znači da je onda dužina osnovne ivice A jednaka d kroz koren iz 2, pa kada to racionališemo imat ćemo da je a jednako d korena iz 2 kroz 2. A to onda znači da imamo sve podatke da izračunamo dužinu dijagonale prizme. Rekli da je ovaj plavi trougao pravougli trougao, pa ćemo na njega primeniti Pitagorinu teoremu i pisat ćemo da je d na kvadrat jednako dijagonala bočne strane na kvadrat plus a na kvadrat. Kada zamenimo da nam je a d korena iz 2 kroz 2, to će biti 9 korena iz 2 kroz 2, a dijagonala bočne strane je 18. Pisat ćemo da je d na kvadrat jednako 18 na kvadrat plus 9 korena iz 2 kroz 2 pa na kvadrat. 18 na kvadrat je 324, a 9 na kvadrat je 81, koren iz 2 na kvadrat je 2 i 2 na kvadrat je 4. Pa je d na kvadrat jednako 324 plus 81 puta 2 kroz 4. Kada nađemo najmanji zajednički sadržalac, ovo će biti, d na kvadrat će biti 4 puta 324, što je 1296, plus 81 puta 2 nam je 162, pa u brojocu imamo 1296 plus 162, a u imeniocu je ostalo 4. Odavde će d na kvadrat biti jednako 1458 kroz 4. Kada rastavimo 1458 na činioce, zaključit ćemo da je to 2 puta 3 na 6 kroz 4, a to je u stvari 2 puta 3 na 3 pa na kvadrat kroz 4. Odavde b je jednako koren iz 2 puta 3 na 3 pa na kvadrat kroz 4, a onda zaključujemo da je dijagonala ove pravilne četvorostrane prizme 27 korena iz 2 kroz 2. I peti zadatak za prvu grupu glasi: kolika je zapremina pravilne četvorostrane piramide koja ima dijagonalni presek oblika pravouglog jednokokrakog trougla površine 36 cm kvadratnih. Da skiciramo jednu pravilnu četvorostranu piramidu, osenčila sam ljubičastom bojom dijagonalni presek koji je oblika pravouglog jednokokrakog trougla. Dato nam je da je površina tog preseka 36 cm kvadratnih.
Naš zadatak je da izračunamo zapreminu ove piramide, pa da za početak označimo neke elemente ove piramide. Osnovica ovog jednokokrakog pravouglog trougla je dijagonala osnove piramide, označit ćemo je sa T. Osnovna ivica pravilne četvorostrane piramide je A, a da bismo izračunali zapreminu, neophodno je da znamo dužinu visine piramide H i površinu osnove. Šta možemo da zaključimo iz ovog jednokokraka pravouglog trougla? Pa ako je ovde takođe pravi ugao, a ovaj deo polovina dijagonale, zaključujemo da je visina piramide jednaka polovini dijagonale osnove ili da je dijagonala osnove jednaka 2 puta H. Da bismo izračunali zapreminu, potrebno je da nađemo dužinu visine, pa ćemo na osnovu formule za izračunavanje površine dijagonalnog preseka, koja glasi PDP jednako je D puta H kroz 2, dakle računamo površinu ovog ljubičastog trougla, zamenit ćemo da nam je dužina dijagonale jednaka 2H i zamenit ćemo da je površina 36 cm kvadratnih. Pa ćemo imati da je 36 jednako 2H puta H kroz 2. Kada skratimo 2 i 2, zaključujemo da je H na kvadrat jednako 36, to jest da je dužina visine 6 cm, a samim tim dužina dijagonale osnove je 6 puta 2, to je 12 cm. I sada možemo da izračunamo zapreminu ove pravilne četvorostrane piramide, pri čemu ćemo površinu osnove računati kao d na kvadrat sa 2, a ne a na kvadrat. Nema potrebe da računamo dužinu osnovne ivice. Znamo da je u osnovi kvadrat, da on ima normalne dijagonale i možemo da računamo njegovu površinu kao d na kvadrat sa 2. Površina kvadrata sa normalnim dijagonalama. Kada zamenimo da nam je d 12, a h 6, imat ćemo da je zapremina jednaka 1 trećina puta 12 na kvadrat kroz 2 puta 6. 3 puta 2 je 6, to ćemo skratiti sa 6 i konačno zapremina ove pravilne četvorostrane piramide je 12 na kvadrat, to je 144 cm kubna. Imamo i grupu B. Prvi zadatak u grupi B je reši jednačinu 3x plus 21 kroz 2 minus 3 minus 2x kroz 6, da je jednako x minus 3 kroz 5 minus 9. Najmanji zajednički sadržalac za brojeve 6, 5 i 2 je broj 30, pa ćemo levo i desnu stranu ove jednačine množiti sa 30. I imat ćemo 30 puta 3x plus 21 kroz 2 minus 30 puta 3 minus 2x kroz 6, da je jednako 30 puta x minus 3 kroz 5 minus 30 puta 9. Kada skratimo 32, ostaće nam 15. U brojiocu, kod ovog drugog razlomka, kada skratimo 36, ostaće nam 5. Kada skratimo 35, ostaće 6 i 30 puta 9 će biti 270. Pa će ova naša jednačina izgledati ovako. 15 puta 3x plus 21 minus 5 puta 3 minus 2x, da je jednako 6 puta x minus 3 i minus 270. Da sredimo malo ove izraze na levoj i desnoj strani, 15 puta 3x biće 45x, 15 puta 21 biće 315, minus 5 puta 3 je minus 15 i minus 5 puta minus 2x je plus 10x. To je sa leve strane, a sa desne strane ćemo imati 6 puta x je 6x, 6 puta minus 3 je minus 18 i minus 270 prepišemo. Sada sa leve strane imamo 45x plus 10x, što je 55x, a 315 minus 15 je 300. Sa desne strane 6x prepišemo, a minus 18 minus 270 je minus 288. Prebacimo nepoznate na levu stranu, poznate na desnu stranu,
pa će 55x minus 6x biti jednako minus 288 minus 300. Kada ovo izračunamo, sa leve strane ćemo imati 49x da je jednako, a sa desne strane minus 288 minus 300 bit će minus 588. Odavde x jednako minus 588 kroz 49, a to je jednako minus 12. Drugi zadatak je takođe bila nejednačina kao i u prvoj grupi. Imali smo 4 plus y što množi y na kvadrat plus 3 da je veće od y na kvadrat što množi y minus 2 plus y što množi 2y plus 1 minus 2 što množi y minus 7. Da sredimo malo ove izraze sa leve i desne strane nejednakosti. 4 plus y puta y na kvadrat je y na treći plus 3 puta y je y. Sa desne strane y na kvadrat puta y bit će y na treći minus 2 puta y na kvadrat je minus 2y na kvadrat plus y puta 2y je 2y na kvadrat plus y puta 1 je y minus 2 puta y je minus 2y i minus 2 puta minus 7 je plus 14. Ako dodamo levoj i desnoj strani ove nejednakosti, minus y na treći, to će se skratiti i sa leve i sa desne strane, a sa desne strane još kada saberemo minus 2y na kvadrat je 2y na kvadrat i to će biti 0 zato što je zbir dva suprotna monoma 0, pa sa leve strane ostane 4 plus 3y da je veće od y minus 2y bit će minus y i plus 14. Kada prebacimo sada nepoznate na levu stranu, poznate na desnu stranu, imat ćemo 3y plus y da je veće od 14 minus 4. 4y je odavde veće od 10, pa je y veće od 10 četvrtina, a to je kada skratimo sa 2, 5 polovina. Pisat ćemo da je y veće od 2,1 polovina, a u obliku intervala to bi bilo ovako zapisano, dakle y pripada intervalu od 2,1 polovina do beskonačno. Treći zadatak glasi, odredi prirodni broj k tako da vrednost izraza 5k plus 4 kroz 6 minus 2 ne bude veća od vrednosti izraza 2k minus 1 kroz 2 minus k trećina. Od nas se traži da vrednost izraza 5k plus 4 kroz 6 pa sve to minus 2 ne bude veća. Ako nije veća, onda je manja ili jednaka od vrednosti izraza 2k minus 1 kroz 2 minus k trećina. Najmanji zajednički sadržalac za ove imenioce je broj 6, dakle za brojeve 6, 2 i 3, NZS je 6, pa ćemo množiti levu i desnu stranu nejednakosti sa 6. Imaćemo da je 6 puta 5k plus 4 kroz 6 minus 6 puta 2, manje ili jednako od 6 puta 2k minus 1 kroz 2 minus 6 puta k trećina. Skratit ćemo ovde 6 i 6 i skratit ćemo 6 i 2, ostaće nam 3, a kada skratimo 6 i 3, ostaće nam 2. I naša nejednačina sada glasi ovako. 5k plus 4 minus 12 manje ili jednako od 3 puta u zagradi 2k minus 1 i sve to minus 2k. Sredit ćemo levu i desnu stranu ove nejednakosti i sa leve strane ćemo imati 5k minus 8, da je manje ili jednako od 6k minus 3 minus 2k. To znači da je 5k minus 8 manje ili jednako od 4k minus 3, pa kad prebacimo nepoznate na levu stranu, poznate na desnu stranu, imat ćemo da je 5k minus 4k manje ili jednako od minus 3 plus 8. To znači da je k manje ili jednako od 5.
Međutim, naš zadatak se ne završava ovde, jer u zadatku imamo uslov da treba odrediti prirodni broj k, pošto treba odrediti prirodni broj k, prirodni brojevi manji ili jednaki 5 su 1, 2, 3, 4 i 5. Dakle, k pripada skupu čiji su elementi 1, 2, 3, 4 i 5. Četvrti zadatak druge grupe glasio je ovako. Pravilna četvorostrana piramida ima bočnu ivicu 25 cm i površinu osnove 96 cm kvadratnih. Izračunaj njenu zapreminu. Skicirat ćemo pravilnu četvorostranu piramidu. Bočna ivica S, dužina te bočne ivice nam je 25 cm. Površina osnove 96 cm kvadratnih, pa ćemo pisati da je B jednako 96 cm kvadratnih i naš zadatak je da izračunamo zapreminu ove piramide. Za početak da vidimo šta možemo da uradimo sa ovom bočnom ivicom koja nam je data. Imamo jedan pravougli trougao, obojila sam ga posebnom bojom. I kod tog pravouglog trougla hipotenuza je bočna ivica S, a visina piramide i polovina dijagonale su katete tog pravouglog trougla. Za početak mi ćemo izračunati dužinu dijagonale. Pošto nam je data površina osnove, a to je površina kvadrata, i kao što rekao smo, malo pre površinu kvadrata možemo računati kao površinu četvorougla sa normalnim dijagonalama, pisat ćemo da je B jednako D na kvadrat kroz 2. To znači da je 96 jednako D na kvadrat kroz 2, a to u stvari znači da je D na kvadrat jednako 96 puta 2. To je 192, a to možemo rastaviti kao 64 puta 3. Pa će nam dužina dijagonale biti jednaka koren iz 64 puta koren iz 3, a to je 8 korena iz 3 cm. Pošto imamo datu dužinu, izračunatu dužinu dijagonala, a datu dužinu bočne ivice, sada možemo da izračunamo visinu piramide koja nam je neophodna za izračunavanje zapremine piramide. Pisat ćemo da je primenom Pitagorine teoreme na ovaj obojeni trougao S na kvadrat jednako H na kvadrat plus D pola na kvadrat, a to znači da je H na kvadrat jednako S na kvadrat minus D pola na kvadrat. Odavde, kada zamenimo da nam je S jednako 25, a 8 korena iz 3 kroz 2 je u stvari 4 korena iz 3, H na kvadrat će nam biti jednako 25 na kvadrat minus 4 korena iz 3 na kvadrat. To znači da je H na kvadrat jednako 625 minus 48, pa je H jedan čudan broj, koren iz 577. 577 je prost broj, pa ne možemo da nađemo njegov koren, dakle visina ove piramide je koren iz 577 cm. I sada možemo da izračunamo zapreminu. Zapremina ove piramide je 1 trećina puta 96 puta h, 3 i 96 možemo da skratimo jer je 96 broj koji je deljiv sa 3, pa ćemo imati da je zapremina ove piramide 32 korena iz 577 cm kubnih. I ostao nam još jedan zadatak koji glasi: poprečni presek grede, paralelni presek prizme je jednakostranični trougao stranice 2 decimetra. Kolika je masa ove grede, dužine 4 metra, ako je gustina drveta 0,75 grama po centimetru kubnom? Da skiciramo jednu gredu, osnovne ivice A i visine H. Nama je dato da je poprečni presek reda jednakostranični trougao stranice 2 decimetra, pa ćemo pisati da je A jednako 20 cm. Dužina ove grede je u stvari visina ove naše prizme, ona je 4 metra, ali ćemo mi to odmah zapisati u centimetrima i pisat ćemo da je H jednako 400 cm. Naš zadatak je da izračunamo masu grede, dakle M,
a dato nam je da je gustina drveta, to jest ro, jednako 0,75 grama po centimetru kubnom. Masu računamo kao proizvod zapremine i gustine. Pisat ćemo dakle da je M jednako V puta ro, a zapremina nam je proizvod površine osnove i visine. Površina osnove nam je površina jednakostraničnog trougla, pa će M biti jednako A na kvadrat korena iz 3 kroz 4 puta H u centimetrima kubnim puta 0,75 ćemo zapisati kao 3 četvrtine grama po centimetru kubnom. Skratit ćemo centimetre kubne i zamenit ćemo da nam je dužina osnovne ivice A 20 cm, a dužina visine 400 cm. Pa ćemo imati da je M jednako 20 na kvadrat korena iz 3 kroz 4 puta 400 i puta 3 četvrtine grama. Skratit ćemo 404, takođe 20 na kvadrat nam je 400 i to ćemo skratiti sa 4 pa ćemo i tu dobiti 100 i onda zaključujemo da je masa jednaka 100 puta 100 puta 3 korena iz 3, a to je 30.000 korena iz 3 grama. U kilogramima to iznosi 30 korena iz 3 kilograma, međutim nemamo predstave koliko to stvarno iznosi, pa ćemo koren iz 3 zameniti sa približnom vrednošću. Približna vrednost za koren iz 3 je 1,73, pa ćemo 30 pomnožiti sa 1,73. Kada pomnožimo 31,73, dobit ćemo 51,9. Dakle, masa ove grede je približno 51,9 kg, skoro 52. I evo zadataka za sutra. Reši jednačinu 25 minus 2 što množi 5y minus 2 kroz 9 je jednako 11y plus 1 kroz 3 minus 4 što množi 13 minus 2y, pa to sve kroz 3. Drugi zadatak reši nejednačinu 2x što množi x plus 4 plus x minus 1 što množi x plus 1 plus 5 da je veće ili jednako od x minus 2 što množi x plus 3 plus x plus 4 na kvadrat plus x što množi x plus 2. Treći zadatak, za koje celobrojne vrednosti promenljive n, vrednost izraza 1,2 trećine minus 1,1 polovina što množi n minus 1 predstavlja dužinu osnovice jednakokrakog trougla kome je krak dužine 2 cm. Kolika je dužina osnovice? Četvrti zadatak, kolika je zapremina pravilne četvorostrane piramide koja ima dijagonalni presek oblika pravouglog jednokokrakog trougla ako je dijagonala osnove 12 cm. I peti zadatak, zapremina pravilne trostrane prizme je 540 cm3 ako je obim osnove ove prizme 36 cm, odredi površinu tela. Ovo je jedna grupa, ja ću vam na sajtu okačiti dve grupe. Dragi moji osmaci, ovo je bilo sve za danas. Hvala vam na pažnji, doviđenja i prijatno.